Gledam jedan topli, narančasti prozor. U srpnju tamo su metastaze. Nije se samo tako pojavio, niti sam ga ja samo tako ugledao. Što mi govori taj prozor? Kamo me navodi, evo sad mu se pojačalo narančasto svjetlo. Gotovo postaje žuto sa scenama narančastog. Srbi psuju da se najbolje izraze i nemojte im zamjeriti. U fazonu su otkud sad Srbi, a pričali smo o narančastom prozoru. Zato što ga je 8-godišnji sin pitao: tata, imaš li ti 66 godina? 53 pička ti bre materina. Ko bi mu zamjerio, jer i djeca su dio naše stand-up komedije života, a narančasti prozor je u svakome od nas.